Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu ove godine je uložio 86 miliona dinara u opremanje sportske infrastrukture širom Vojvodine, od čega je sa 3 miliona dinara isfinansirao rekonstrukciju košarkaškog terena u Kuli, rekao je resorni sekretar Dane Basta prilikom obilaska ovog igrališta kojeg najviše koriste deca. Pokrajinski sekretarijat je prepoznao potrebu ljudi iz opštine Kula i uložio je 3 miliona dinara u rekonstrukciju ovog terena. Izuzetno je važno ulagati u sportsku infrastrukturu jer jednostavno privlačimo omladinu da dođu ovde i da se bave sportom što rekreativno, što profesionalno. Očekuje nas sada u septembru jedan rebalans, tu će biti opredeljeno još 50 miliona za ulaganje u sportsku infrastrukturu, tako da stvarno velika sredstva se ulažu. To je omogućilo opštini Kula da ulaže sopstvena sredstva u neka druga igrališta, u neke druge terene i planovi koji pravimo i za naredni period nam dozvoljavaju da i svoj budžet mnogo, da kažemo, lakše usmeravamo i pozicioniramo šta ćemo to rešavati od sportske infrastrukture. To je uslovno rečeno novija tehnologija i jednostavno tereni koji su nekada pravljeni, prevaziđeni su i sada prelazimo da kažemo na ovakve, pre svega košarkaške terene. Resorni sekretar je naveo da će se nastaviti sa ulaganjima u sportske hale i javne terene, a dodatna sredstva biće izdvojena predstojećim rebalansom pokrajinskog budžeta.